Inače, u Krnješevcima svetom liturgijom obeležen završetak obnove spoljašnosti hrama blagovesti Presvete Bogorodice u ovom mestu. Na crkvi su obnovljeni krov i fasada, a temelji i zidovi su zaštićeni od vlage. U hramu je bio prisutan veliki broj meštana Krnješevaca i učenika koji pohađaju veronauku u ovom selu. Liturgiju je služio vladika Sremski, gospodin Vasilije, koji je tom prilikom istakao zadovoljstvo što se hramovi na teritoriji Staropazovačke opštine obnavljaju jedan za drugim. Koji su smogli snage, a uz pomoć Božju da im podari tako i sluha, a imali su i od čega da pomogu. Evo, jedan od tih je gospodin Đorđe, predsjednik naše opštine, koji je se odvažio u čitavoj našoj eparhiji Sremskoj, a verujem i šire, da je on osjetio to bilo koje mu je Bog od roditelja i Bog mu podario da ima taj sluh prema svojim svetinjama i pomaže. Predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović je ponovio da se ispunjava plan o obnovi svih hramova na teritoriji naše opštine, ističući da su oni i spomenici kulture i da se obnovom crkve obnavlja i selo. Mi smo odlučili da ih se obnovimo i prosto je dokaz svih hramovi koji su obnovljeni, što su lepše izgledaju, sve više naroda u njima. Mi tačno po planu i po programu koji smo zacrtali, kažem, još pre 3 godine radimo i polako mislim da sljedeće godine privodimo kraju negde gde ćemo, kao i ovaj hram u Krnješevcima, završiti unutrašnju obnovu, odnosno i ograde i prilaz hramu, tako i u Starim Banovcima i u Vojki, treba renoviramo krov crkve i tako prosto po jednom planu, kažem i programu, negde očekujemo kraja sljedećeg godine ćemo završiti obnovu svih hramova na teritoriji naše opštine. I to je zaista jedan veliki ponos i moj, a i svih ljudi koji na tome rade iz opštine Stara Pazova. Blagoveštanski hram u Krnješevcima je najstariji hram na teritoriji opštine Stara Pazova. Izgrađen je 1822. godine u baroknom stilu, posjeduje izrazito vredan ikonostas iz tog vremena i uskoro se očekuje obnova njegove unutrašnjosti.